Haide, dă ce mă malorado. Eu malorado, dă ce mă malorado. Ti mi držiš Niku for toliko godine, nešto mu te veo si se. Evo kaže Rada, ti mi držiš mikrofon godinama, pa pričite. Poštila svoju surlu i dodelila je mikrofon meni. A ti ga držiš tu i savio si se ko marmun. Pa pričaj šta ću ti još, pričaj. Marmun, hoćeš aluminiju? Pričaj bre. Ja pričam.